Usekovanje glave svetog Jovana Krstitelja. Na današnji sveti veliki praznik ljudi su ubili najvećeg čoveka, jer su usta Gospodnja izrekla za njega: ovo je najveći između svih rođenih od žena. I kao što Gospod Hristos i mađaše postradati za grehe ljudske, tako i preteča njegov pre njega primi stradalničku smrt bezakonja Irodova radi, a dogodi se to ovako. Irod Antipa beše gospodar Galileje u vreme propovedi Jovana Krstitelja. Beše taj Irod ženjen ćerkom nekog arapskog kneza Arete. No Irod, zli izdanak od zloga korena, otera svoju zakonitu ženu i nezakonito uze sebi Irodijadu, ženu svoga brata Filipa, koji beše još u životu. Kada Irod učini takvo bezakonje, sveti Jovan Krstitelj, revnitelj zakona Božja, izobličitelj grehova ljudskih i propovednik pokajanja, ne otrpe nego pred licem svih izobličavaše Iroda kao preljubočinca i otmičara koji je oteo ženu bratu svome i govoraše mu: ti ne možeš imati ženu Filipa brata svoga. Irodijada pak naročito se srđaše na svetitelja i šćaše da ga odmah ubije, ali ne mogaše, jer joj sam Irod branjaše i čuvaše sužnje od žene koja je disala ubistvom. A Irod, ne trpeći izobličavanje, naredite Jovana baciše u tamnicu. Sveti Jovan bio u tamnici dugo vreme, njegovi učenici sabirahu se k njemu i on ih često poučavaše vrlinskom životu po zakonu Božju i tvrđaše im da je Mesija već došao u svet. I on ih slaše k njemu, da bi oni svojim očima videli slavna čudesa koja on činjaše, te da se konačno uvere da je on taj koji je došao da spase rod ljudski. Irod znađaše Jovana da je čovek pravedan i svet i ranije ga rado slušaše i po njegovim rečima činjaše mnogo dobra, zato se i bojaše da ga preda na smrt. No bojaše se Irod ne toliko Boga koliko ljudi. Bojao se Irod da narod ne ustane protiv njega i digne bunu, zato se ne usuđivaše da javno preda na smrt proroka i krstitelja, voljenog i poštovanog od sviju, već ga samo mučaše tamnicom, želeći zatvoriti neućutna usta svoga izobličitelja. Nakon nekog vremena nastade dan Irodova rođenja, kada on po običaju priređivaše slavlje. Za vreme pira u svom dvoru u Sevasti i Galilejskoj igraše pred gostima Salomija, ćerka Irodijadina i Filipova. I pijani Irod, zanesen tom igrom, obeća igračici dati što god bude od njega iskala, ma to bilo i polovina carstva. Nagovorena od svoje majke, Salomija zaiska glavu Jovana Krstitelja. I tako preteča Hristov zbog izobličavanja Irodova, saživljenja sa Irodijadom i posečen u tamnici, i to u kasnu noć. I donesena bi glava svetog Jovana na tanjiru usred te gozbe, dok je krv još kapala, i kao što neki saopštavaju, glava i posle posečenja izgovarala one ukurne reči, rekavši Irodu: ti ne možeš imati ženu Filipa brata svoga. Glavu Irodijada zakopa u dvorcu svom duboko u zemlju, na nekom nečistom i sakrivenom mestu. Ona je ne dade da se sahrani zajedno sa telom, jer se bojala da Jovan ne vaskrsne, ako glava bude pridružena telu, pa bi onda ponovo počeo izobličavati Iroda i nju. Ubrzo posle toga pogiboše sa Hukom bezakoni, prorok ubica i Hristorugatelj Irod i pogana Irodijada, jer se kazuje za njih da se zemlja otvori i proguta ih žive, ali prethodno videše smrt svoje kćeri igračice. Telo svetoga preteče učenici njegovi uzaše te iste noći i sahraniše u Sevasti. Mi danas, slaveći ovog velikog i slavnog prvog apostola, prvog mučenika, prvog evanđelista i preteču svih istinskih hrišćana kroz vekove, mi se klanjamo njegovom stradanju, radosnom za istinu Hristovu i njegovom svetom evanđelju i svetom apostolstvu i svetom mučeništvu. I neka bi njegove svete molitve bile uznesene i danas i sutra i uvek i uznosile se za nas hrišćane i Srbe i za sve ljude ovoga sveta, da Gospod sve pokaje, sve pomiluje, da sve spase. Da bismo svi ljudi predvođeni slavnim pretečom večito slavili jednog istinitog Boga u svim svetovima, Gospoda Hrista, kome neka je čast i slava sada i uvek i kroz sve vekove. Amin.